Zanima me u, zašto u Kur'anu piše o subotu se ogriješite, ne ogriješite. E, na što se to odnosi? E, da, u Kur'anu stoji na nekoliko mjesta ashabu sept. E, kao narod subote. narod koji se ogriješio o subotu. O čemu se radi? E, Allah Đeršanu u suri El Araf govori o jednom narodu koji je živio pored mora. A to je narod židovski iz Benu Israila. E, pa im je uzviši Allah Subhanahu ta'ala naredio da njihov sedmični praznik bude subota. Subota kada će robati Allah Tebarka Tebarka činti i baditi, kada neće raditi i loviti ali im je dao, kao što govori o tom je Kur'an, izazov da subotom, kada je njima bilo zabranjeno loviti, dolazile su im ribe i oni su i tako viđali, jednostavno živjeli su na obali mora, ali su dolazili do te mjera da su i oni mogli viđati, znači, baš, baš jedno, jedno iskušenje. Pa je, znači, neko od njih došao na ideju, dobro, nećemo subotom loviti, ali ćemo petkom najveći postaviti mreže, subota cijeli dan dolaze ribe, uletit će u mreže, a mi nedjeljom ili u subotu već na povadimo to, te mreže, pa je uzviši Allah s.w.t. kaznju takav narod da ih je pretvorio u majmune. Allah je takav narod kaznju da ih je pretvorio u majmune i to se e, eh, po tim pojmom kad se kaže ashabu sebt, eh, oni koji su se ogriješili od subotu, eh, znači narod iz Benu Israila eh, od židova, koji su se oglušili o Allahovim naredbama i zabranama gdje im je bilo naređeno da subotu svetkuju, da im to bude sedmični praznik, a bilo im je subotom zabranjeno da love, a Allah je iskušao da im subotom baš više dolaze ribe, pa su oni znači na indirektan način prekršili Allahove granice. I je ovo je jedan veliki ders svima nama šta znači poigravati se sa Allahovim granicama poigravati se sa Allahovim granicama, znači pa su oni dan prije bacali mreže, a dan poslije su vadili te mreže koje su bile pune riba, jer su ribe posebno dolazile, kao da ih malo provociraju subotom, kao jedan vid iskušenja, pa uzvišen Allah Allah s.a.v. taj narod koji je to činio, taj narod se podijelio u tri kategorije, jedni koji su to radili, jedni koji su digli svoje riječi protiv toga, ukazivali, e, Borili se protiv to i narod koji šutao, ni tamo ni vamo, pa je uzvišen Allah spasio one koji su pozivali, koji su se borili protiv toga, a one koji su se upustili u to pretvorio u majmune. Prezreni majmune. Pa je to, znači, ta kuranska fraza, ashabu sebt, narod koji se ogriješio subotu.